U studiju Fehim Škaljić, zastupnik Saveza za bolju budućnost u državnom parlamentu. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. E, pristuvali ste sjednici glavnog odbora stranke. Čuli smo između ostalog jedan od zaključaka je da je Srebrenica najveći gubitak izbora. E, zašto i na kome je odgovornost? Može biti da je najbolje reći da smo danas napravili jednu numeričku i političku analizu izbora i da smo zaključili da se treba osposobiti za nove izbore. Novi izbori trebaju biti 2018. spojeni sa lokalnim izborima uh -huh. i moraju da se održe na način kako to nije do sad bilo. Testati sa praksom pješke upisivanja, pješke brojanja, uvesti elektronske principe da imamo rezultat za šest sati, da nema više onoliko nevažećih glasova, evo ponavlja se i ovoga puta i u tom smislu donosi glavni odbor zaključio da naš klub u državnom parlamentu sačini takav prijedlog izmjene izbornog zakona i stavi na sto. I to je prvo određenje. Jel? Svaki izbori i kao svaka utakmica treba da poluči, spoznaju što treba činiti u sljedećoj da budeš još bolji. S druge strane, mi smo rekli i da je partnerstvo sa SDA-om ono što treba da ostane, ali treba i da doživi odgovarajuće promjene. Ono je sad prošireno za 34 nova načelika koji su zajednički načelici, to je povećanje kapaciteta naše partije i to su ljudi koji su pred dvije partije birani i koji su odgovorni građanima da naprave rezultat. To partnerstvo mora da bude postavljeno na način da će se planski određivati precizno šta ko radi, do kog roka radi i kako će se to izvršavati. I da u tom smislu imamo institucionalne odnose i saradnju. Bilo je u nekim slučajima prakse da se na lokalnoj razini čelnici obje partije međusobno dogovaraju mimo institucija prave dilove i to nije donosilo rezultat. Pokazalo se i na lokalnim izborima da to partnerstvo mora da se dograđuje ako će da izdrži ispit vremena i glavni odbor je danas zaključio da predsjednik Radončić i predsjedništvo u tom smislu sačine operativni program djelovanja. Kakva je trenutna situacija u koaliciji sa SDA? Kakva je atmosfera odnosi? Atmosfera je određenje da nam je raditi zajedno, ali u svijesti da se u praksi u primjeni onoga što je opredjeljenje u koristi za ovu zemlju, za bošnjake i druge narode, mora provoditi sa novom dinamikom i sa više odgovornosti. Ne može dobra namjera da opstane samo na činjenici namjere. Ta dobra namjera mora da rezultira konkretnim poboljšanjem uslova života dvije godine je prošlo vlasti koja je birana na zadnjim opštim izborima. Za dvije godine mi građanima moramo podastaviti konkretan rezultat. U tom smislu svi zvaničnici u toj vlasti, i naši, i sda i bilo koje partije, moraju za sebe da imaju konkretan rezultat. Mi ćemo na tome insistirati i naš neće nijedan ostati ako ne bude imao rezultata. Zapravo, Cilj je stvoriti bolje ušlove, a ne obećavati bolje uslove. I to je ono što nas čeka u odnosu sa SDA-om. Navika da je se prati, navika da je stariji brat, nema perspektivu. Partnerstvo mora biti partnerstvo povjerenja, ali isplanirano da ne može niko ni u kakvim uslovima da kaže pa jeste, pa nije, pa je zvako ili nako mora se tačno određivati. I u tom smislu na svim razinama prestoje obaveza da se to tako radi. Prestat će se sa praksom kakav je do sada bio. E, moram se vratiti na Srebrenicu jer mi niste dali ovaj, konkretan odgovor. E, rekli ste dakle, da je najveći gubitak izbora Srebrenica. E, je li se to moglo spriječiti e, i ko je odgovor? Ko je kad, zakazao? Kad god izgubite, onda postoji greška ili ono što je doprinjelo da ste izgubili. Srebrenica kao specifičan dio teritorije Bosne i Hercegovine na koje je počinjen genocid, gdje je najveće groblje žrtava poslije drugog svjetskog rata, mora da ima drugčiji senzibilitet i odgovornost svih političkih partija, posebno bošnjačkih političkih partija odgovornost da se u Srebrenici živi bolje i perspektivnije nije samo od izbora do izbora. Ono pokazuje nesposobnost da se tom prostoru doprinosi na funkcionalan način. Želio bih, i često sam o tome govorio, da Srebrenica bude neka silicijska dolina Bosne i Hercegovine gdje će mladi ljudi iz Sarajeva, iz Banja Luka, iz Mostara sa svojim partnericama, ići u Srebrnicu da radi, jer se tamo može bolje zaraditi. I to bi bio najbolji lijek za taj prostor i za perspektivu tog kraja. Ovako, pojavljivanje političkih interesa od izbora do izbora zapravo ugrožava položaj tog prostora. Ono što se desilo, treba da bude nauk da se izgubljeno vrijeme ne može nadokraditi dobrom voljom. I u tom smišlu SDA kao vodeća politička partija i sa najrazvijenom, Bošnjak od Bošnjaka, i sa najrazvijenom infrastrukturom u Republici Srpskoj nosi najveću odgovornost. Imala je punu našu podršku da se uradi to, a očito je da to nije bilo dovoljno efikasno. Pojavljivali su se to i elementi koji govore da je u izbornom procesu bilo manjkavost i grašaka. I zbog toga je ono što sam rekao na početku, treba prekinuti sa praksom gdje se može manipulisati izbornim procesima i mora se uvesti po svaku cijenu ovaj savremeni metod. E, SBB prihvatan je prihvatanje pozva da uđe u vlast, stabilizirao prilike i u federaciji i na nivou države. E sad, koliko ste zadovoljni učinkom vlasti na oba a, nivoa? Može bolje. I može brže. bolje, jele? I može brže. Ja osobno nisam zadovoljan dinamikom koji se to čini. Mm -hmm. Pogotovo u setu onoga što se zove stvaranje ambijenta, da se motivirajući potencijal pojedinca u biznisu stavi u prvi plan. Velika je stvar da smo na Evropskom putu stvorili pretpostavke da se odpočne s ovim, očekujemo i taj upitnik, ali to su sve početne pretpostavke. One će ostati pretpostavke ukoliko ih ne bude pratila realizacija konkretnih rješenja. Čudi me zašto još uvijek nema, insistiram na tome, Zašto rećemo novo formiranim firmama mladih ljudi do tri zaposlena potpuno damo rasterećenje u smislu da imaju poušal od 50 maraka godišnje i da im za registraciju treba samo prijava na jednom mjestu. Da bismo stvarili potencijal ljudi. Treba da shvatimo mi ko političari da građani Bosne i Hercegovine na štednji imaju 10 milijardi maraka. Ne ulažu u konkreta biznis jer nemaju posticaje od društva uh -huh, za to, uh -huh. a strah je od budućnosti uh -huh. za to štedimo. Mi moramo promijeniti pristup. Mora se upetivnije raditi. Vidjeli ste kad je predsjednik Radnočić s razlogom rekao on je graditelj, baš kao što je i predsjednik Trump graditelj. Otišao je poslije otvaranja radova na Vranduku da vidi šta to ide. I zato ko da se ne radi. Pa ne može tako. I nećemo tako nigdje stići. I nećemo tako održavati partnerstvo. Gradit ćemo ga na funkcionalnim odnosima i stvaranju rezultata. Ono ta, jedino po tim uslovima ima smisla. Glavni odbor je danas razgovarao i o Mostaru. Poznato je već da SBB se odlučno suprostavio podijeliti grada na neretvi. Pozvali ste i SDA i HDZ da ubrzaju traženje rješenja za Mostar. Kakva su očekivanja? Hoće li ovaj poziv uroditi plodom? Jer evo, već osam godina građani Mostara nemaju priliku da, da, da biraju. Stara je naša maksima u stranci Mostar na dvoje, Bosna i Hercegovina na troje. To ne dolazi u obzir. Mora se s svih strana imati ona odgovornost za budućnost da podjela ne dolazi u obzir. Podjela je igranje s vatrom, podjela je ugrožavanje perspektive Bosne i Hercegovine, podjela je unošenje nesigurnosti na tlo Evrope, a to se ne smije dozvoliti. E, postoje li po Vama takve tendencije na, na, na političkoj sceni? Pa u komentarima koji su se dešavali zadnje vrijeme u istupima pojedinih ljudi koji istina nisu nosioci čelnih funkcija, ali su u nekim periodima bili djelatnici na sceni, jel? vidi se to da interesa da se nešto radi u tom smislu još uvijek postoji. Vjerujem i da kod bošnjačkog naroda i bošnjačkih političkih elita i kod hrvatskog naroda ima dovoljno odgovornosti i mudrosti da se nađe rješenje. Kad se jedna kuća podijeli, svi poslije toga žive lošije. Bosna i Hercegovina je zajednička kuća više naroda, mali je prostor, i ne možemo obstati kao podijeljene ekonomije, kao razvojne kulture i kao zajednica koja se nije integrisala unutar, a hoće da se integriše u Evropsku uniju. Nasap, naša perspektiva je Evropska unija, a to su integracije, one podrazumaju prije svega našu integraciju. Predsjednik Radončić je najavio, a glavni odbor danas prihvatio ideju da Savjez za bolju budućnost u budućem periodu, jeli, predsjednika bira po sistemu jedan član, jedan glas šta će to donijeti stranci, ali šta će to donijeti generalno državi. I nije samo predsjednika, nego generalno da se ide na princip dalje demokratizacije mm -hmm. unutrašnjih odnosa u partiji. Pokazuje se to kod nekih starih političkih partija da vrijeme proizvodi uzurpaciju demokratskih kapaciteta stranke i onda počnu uške grupe da odlučuju vode, ostalo su samo pratioci. Mi ne želimo da mi kao mlad politički projekat imamo tako kretanje, želimo demokratizaciju odnosa, a naj, da kažem, direktniji pristup je da svaki član jedne političke organizacije s jednakim kapacitetom utiče u izboru organa stranke, pouključujući predsjednika stranke. I to je ono što je naše opredeljenje. Ta inicijativa je danas svesrdno podržana na glavnom odboru. Inicijativu je iznio predsjednik Radončić i to je nešto s čime mi poručujemo bosansko-hercegovačkoj javnosti, političkoj javnosti, da demokratizacija političkih odnosa u Bosni i Hercegovini je jedna od pretpostavki za razvoj Bosne i Hercegovine. Suviše je toga svedeno u Bosni i Hercegovini kad su politička pitanja tema na prava i kompetenciju uskih grupa. I to proizvodi one turbulencije i prije svega onu neefikasnost koja košta u zemlji. Gospodin Šalić, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme, bilo ga uz Hvala lijepo. Svako dobro.